Odsek Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu u školsku 2023-2024 upisuje studente na dva osnovna i jedan master program. Pre nekoliko dana završen je drugi upisni krug za zainteresovane studente. Na studijskom programu poslovni informacioni sistemi popunjena su sva mesta i budžetska i samofinansirajuća, dok je na studijskom programu za vaspitača ostalo slobodnih mesta na samofinansiranju, kaže za televiziju Pirot Emilija Popović, rukovodilac Odseka Akademije u Pirotu. I pored toga što nam je važila akreditacija iz 2017. U skladu sa tendencijama razvoja dece predškolskog uzrasta, akreditovali smo novi program i od 1. oktobra krećemo da obrazujemo vaspitače po novom programu. Takođe, popunili smo budžet, ali imamo na samofinansiranju još 23 praznih mesta. Govori se nezvanično da će u toku naredne nedelje biti drugi produženi upisni rok. Eto, tu imamo, kažem, 23 mesta za samofinansirajuće studente, za vaspitače. U toku je i prijava zainteresovanih kandidata za master strukovne studije za vaspitače. U prvom upisnom roku smo popunjili 16 mesta, odnosno ona prva mesta se finansiraju iz budžeta po novom od prošle godine i u toku je prijava, a drugi upisni rok za master vaspitače jeste 29. septembra. Studenti programa za vaspitače, pored teorijske nastave u samoj školi, obavljaće i praktičnu nastavu. Za to imaju sve uslove, jer u akademiji rade dve vaspitno-obrazovne grupe dece, predškolske ustanove Čika Jova Zmaj.